izmjenu dijela regulacionog plana za uređenje obale Vrbasa, a kojom se Izetu Beganoviću, čovjeku sa međunarodne potjernice, koji je nedavno uhapšen jer je osumnjičen za preprodaju narkotika, omogućava da na obalama našeg Vrbasa gradi stambeno-poslovni objekat od kojih je jedna zgrada s 14 spratova. Ta izmjena regulacionog plana za koju su zajedno glasali i SNSD, i PDP, i pojedini odbornici iz drugih stranaka, osim opozicionih stranaka u Skupštini grada, na to sve što je dato Izetu Beganoviću, licu sa potjernice, osumnjičenom za najgoru vrstu posla, a to je preprodaja narkotika, brisana je izmjenom regulacionog plana zelena površina da bi se gradio stambeno-poslovni objekat. I sve to učinjeno je na njegovu inicijativu. On se prvo gradu obratio sa inicijativom za izmjenu regulacionog plana. Regulacioni plan je pod nazivom uređenje obala Vrbasa, pa to može da znači svašta, ali kad uđete u papire, u dokumentaciju, onda vidite kome je simbiozna koalicija SNSD-a i PDP-a pogodovala. Do sada je ta simbiozna koalicija pogodovala lokalnim tajkunima, kaj Dodikovoj bliskoj firmi Prointer da gradi Neboder i ostalim Korićancu, a sada dolazimo u najcrnju fazu simbiozne koalicije PDP-a i SNSD-a da pogoduju i izlaze u susret licima sa međunarodnih potjernica i da se zbog njih mijenjaju regulacioni planovi. Banja Luka zna mnogo toga o Izetu Beganoviću iz ratnog perioda, a nedavno je uhapšen pod sumnjom da je učestvovao u organizovanom švercu narkotika. Pitam se sada i pitamo se svi, da li je to taj patriotizam Stanivukovića i SNSD-a da pogoduju ovakvim licima i očigledno taj njihov patriotizam i svih onih koji su glasali za ovu odluku ima svoju cijenu. Jer ja pretpostavljam da ovo nije urađeno za džabe, da je ovo neko debelo naplatio. Bilo je 31 primjedba građana na ovu izmjenu regulacionog plana, nijedna nije prihvaćena. Najdetaljniju primjedbu na izmjenu ovog dijela regulacionog plana dao je Centar za životnu sredinu, koji je u dopisu upitao, pa zar je moguće da jedna takva radikalna izmjena gdje se mijenja zelena površina za stambeno-poslovni objekat od 14 spratova da prođe Skupštinu grada. Znate šta oni kažu? Pa jeste, ovim postojećim regulacionim planom predviđena je zelena površina, ali pošto to do sada nije u toj namjeni, pa evo sad da damo. Znači sve nešto gdje je predviđena zelena površina što nije grad uradio ili nadležni da bude zelena površina, hajte nek se zidaju zgrade. Dakle, za ovu odluku su glasali, ponovit ću, zajedno SNSD, PDP, a Stanivuković je lično svojim potpisom utvrdio prijedlog ove odluke kojim je Izetu Beganoviću, licu sa međunarodne potjernice, koji je osumnjičen za organizovani šverc narkotika, omogućeno da na obalama našeg Vrbasa gradi zgradu od 14 spratova. Zbog Izeta Beganovića su u Skupštini grada digli ruke odbornici i to sigurno ima svoju cijenu. Odnosno, svima nam je jasno zašto nijedna gradska vlast nije htjela da usvoji urbanistički plan, jer bi se urbanističkim planom onemogućila trgovina uticajem koju i gradonačelnik i odbornici imaju kada se radi o izmjenama regulacionih planova. Jer kad se usvoji urbanistički plan, onda gdje piše da je zelena površina, mora biti zelena površina. Gdje piše da je škola, mora biti škola. Gdje piše da je vrtić, mora biti vrtić, a svi niži
akti kao što su regulacioni planovi u odnosu na urbanistički plan moraju biti usklađeni s tim urbanističkim planom. I zato je urbanistički plan nešto na čemu mi insistiramo kako bismo onemogućili i budućem sazivu Skupštine grada trgovinu uticajem. Jer ovo je klasična trgovina uticajem. Ja imam pravo da sumnjam na to. Jer me niko ne može ubijediti da su oni digli ruke za džabe.